Dobro večer. Dobrodošli na još jedan koncert Studio 6. Nalazimo se u Radio Beogradu, a večerašnji nastup sastava Sought Out ostvarili smo u saradnji sa Ring Ring festivalom. U toku je 23. po redu Ring Ring festival, zahvaljujući kome su mnogi od nas stasavali sa svešću da postoji i drugačija muzika, drugačije forme izražavanja kroz zvuk. Tokom 20 godina pratili smo neobičajene i nesvakidašnje, ali važne i nove muzičke forme i sadržaje. Kroz Ring Ring festival prošli su razni strani i domaći muzičari koji su oplemenili našu muzičku sredinu. Zbog svega toga hvala Ring Ringu na istrajnosti, trudu, na upornosti da očuva kontinuitet ovog festivala, kao i drugačiju muziku. A zahvaljujući tome večeras ćemo imati priliku da slušamo i gledamo Burkharda Bainsa i Mihaela Forfelda na udareljkama i Mazena Kerbaša na trubi. Njihov ansambl se bavi improvizovanom muzikom i free jazzom. Kerbaš je libanski vizualni umetnik i crtač stripova, poznat u međunarodnim krugovima kao jedan od pokretača i osnivača eksperimentalne i improvizacione muzičke scene u Bejrutu. Tokom vremena on je postao i ostao ključna figura te scene, ali sa prebivalištem u Berlinu tokom poslednjih godina. U bendu Sought Out Kerbaš već 3 godine sarađuje sa perkusionistima Mihaelom Forfeldom i Burkhardom Bainsom, koji su protagonisti berlinske Excite Musik scene koja okuplja free jazz, impro i eksperimentalne muzičare. Forfeld i Bainz sarađuju već 15 godina u raznim formacijama, među kojima se izdvajaju trio Misiki sa Dirkom Marveldom, kroz kulturni ansambl Hanoi Berlin i Lotte Ankers Electric Habitat. Koncert koji večeras imamo zadovoljstvo da vam predstavimo podržao je Goethe Institut u Beogradu. Draga publiko, Sought Out. Thank you.
Thank you.
Luka Banj, Mazel Čabaš, Mišel Prohor, Zabar.